U opsežnoj policijskoj akciji Morava, koja je prvi put izvedena na celoj teritoriji Srbije, uhapšeno je oko 500 lica, od kojih je za njih 100 određeno policijsko zadržavanje, rekao je danas ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić. Uhapšeni su osumnjičeni za ilegalnu trgovinu drogom i učestvovanje u drugim krivičnim delima koja ugrožavaju živote i imovinu ljudi. Hapšenje dilera droge bilo je noćas i u Valjevu, prenela je agencija Beta. Prema izvorima Beta, lišeni su slobode svi oni za koje je bilo podataka da su umešani u trgovinu narkoticima. Prema izvorima iz istrage, valjevska policija uhapsila je 4 osumnjičene osobe i očekuje se da će uhapšeni pred istražnim sudijom okružnog suda najverovatnije naći se u ponedeljak. Prema istim izvorima, uhapšenih ima i u Osečini, Ljigu i Mionici. Znači, reč je o policijskoj akciji koja je bila koordinirana, u kojoj je učestvovalo više od 2000 naših policajaca iz svih linija rada, i iz uprave kriminalističke policije i iz drugih, znači, delova naše policije i našeg ministarstva, uključujući i naše specijalne jedinice, žandarmeriju, uključujući saobraćajnu policiju, policiju opšte nadležnosti i tako dalje. Akcija je pre svega, znači, bila usmerena protiv dilerske mreže koja u stvari ima neposredan kontakt sa onima kojima se droga prodaje. I ovo je bila akcija koja treba da jednostavno preseče te puteve dilerske mreže ka, pre svega, ka omladini. U akciji je do sada, znači, pretreseno više od 600 objekata, privedeno je oko 500 lica, za oko 100 lica je već određeno policijsko zadržavanje, pronađeno je nekoliko desetina kilograma različite vrste droge, velika količina vatrenog oružja, pušaka i pištolja, naravno bez dozvole, velika količina municije, pronađena je velika količina novca, ukradeni automobili, pronađena su i lica koja se traže po centralnim poternicama, a oduzeta su privremeno, znači, i oduzeta je 20 automobila visoke klase koja su bile u vlasništvu dilera droge. Akcija je izvedena u svim većim gradovima u Srbiji. Ministar Dačić je kao najvažnije istakao to što je presečen lanac dilerske mreže narkoticima, iz koga su između ostalog snabdevane osnovne i srednje škole, kafići i drugi objekti gde se okupljaju mladi. Ministar je najavio da će akcija biti stalna, jer kako je rekao, država treba jasno da stavi do znanja da je policija sa ostalim bezbednostnim službama odlučno u obračunu sa kriminalom. To znači da će ovakve akcije pretresa objekata i privođenja lica koja se bave dilovanjem i proizvodnjom narkotika nastaviti se i dalje, rekao je Dačić i dodao da će sva imovina zaplenjena u ovoj akciji biti oduzeta ukoliko se ispostavi da je stečena kriminalnim radnjama. Ministar je konstatovao da su akciju učestvovale sve policijske uprave na teritoriji Srbije i posebno da nijedna informacija o akciji za koju se znalo još pre nekoliko nedelja nije procurela u javnost, tako da niko nije izbjegao hapšenje.